Ajni poklon u zadruzi 6. Nakon 2 mjeseca slučajno otkrila šta je dobila. On odmah ljubomorisao. Nije odoleo, a da ne pita. Brendon Radonić uočio je majicu Marka Smiljića, pa Slađi Lazić tražio da mu pokloni. Ova komična situacija je Slađi izmamilo osmeh, ali reklo bi se da Brendon ipak nije imao nameru da se našali. To mi je dao MMA, rekla je Slađa. Jel mogu da je nosim? Pitao je on. Može, nisam je videla, ima 2 mjeseca, odgovorila je Lazićeva.